Nakon poraza sa direktnim konkurentom za ulazak u viši rang takmičenja ekipom iz Loznice, košarkaši Ovalijsko-košarkaškog kluba Ivanjica za vikend očekuju ekipu Sloge Elit iz Kraljeva. Trener ekipe Miljan Marijanović iskoristio je priliku da se osvrne na utakmicu odigranu u Loznici i da iznese očekivanja pred naredni meč. Mi smo propustili šansu da utakmicu koju smo igrali u Ivanjici da pobedimo sa više razlike. Na dva minuta do kraja imali smo 14 poena i eto, da smo to malo tih zadnjih dva minuta priveli kraju kako je trebalo, onda bi sigurno bili rasterećeni u ovoj utakmici u Loznici, ali nažalost mi smo pobedili samo sa 7 poena razlike i otišli tamo sa ne baš velikom prednošću. Što se tiče ove same utakmice u Loznici, mi smo, onako ne mogu da kažem, ali dosta dekoncentrisano ušli i već smo u prvoj četvrtini izgubili sa nekom razlikom koju na kraju se ispostavilo nismo mogli da nadoknadimo. Oni su imali prednost domaćeg terena, sigurno su bili dobro i motivisani. Mi smo, za razliku od ove prve utakmice, neke stvari taktički pogodili u smislu kako da odigramo šta, ali jednostavno smo bili van ritma, kao šuterski, tako i energetski u samom startu. Pa smo mi u par momenata i stigli tu razliku i imali smo šansu, ali eto, propustili smo tu šansu da makar izgubimo sa manjom razlikom koju smo ostvarili ovdje kod nas. Sistem takmičenja je takav da ova utakmica će se postaviti, uopšte nije ni bitna za nas u takmičarskom smislu, zato što mi prenosimo samo bodove sa ekipama koje prođu u play-off. Ova ekipa će sigurno ostati igrati play-out i boriti se za opstanak, tako da ćemo mi tu utakmicu spremiti i igrati na način kao dobar trening. Eto, pošto stvarno u treningu nam fali igrate 5 na 5 i onda planiram da tu utakmicu na taj način i vodim bez obzira na rezultat, jer rezultat se ispostavlja da nije toliko bitan. Utakmica se igra u subotu od 18 časova u sportskoj hali osnovne škole Kirilo Savić u Crnjevu, a prenos možete pratiti na našem YouTube kanalu.